Dedim tabii ki şimdi bayram parçası. Ovo smo ručnik koji iz ovog razloga stvaraju uslov za duhu lipu. Prva je Marija Kostenko, dosjetljena iz Hemije i poklonica iz muzičkog ekipa. Drugi dobitnik duhove diplome, Leandro Milosov, dosjetljena iz biologije. Sljedeći dobitnik grupa diplome Nakšara Pavić, osvijela iz matematike, engleske, istorije i biologije. Mila Malko, osvijela iz biologije. Sljedeći dobitnik grupa diplome Katarina Kostadinović. Posljedna diploma Katarina Kostadinović. Sljedeći dobitnik grupa diplome Sljedeći dobitnik grupe diplome Mirna Nalović, posljednja diplomica iz biologije. I posljednji dobitnik Vukove diplome iz 8.2 Iva Bramović sa specijalnom dobitnom osnovom dobitnom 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 dobitnom. Dobitnici, nositelji diplome, odjeljenje 8.2, Lazar Redeljan, fizičko i zdravstveno zdravstvo. Ana Stefanović, fizičko i zdravstveno zdravstvo, poklonik i zdravstvo. Vuk Radočić, da ste imali diplome iz engleskog jezika. Jadna Radivojca,